Ajde, Ivan. Još te god dole bre. Prve godine one. Jesi Zoki? Bravo, kako je? Vesti, dobro, vesti. Ej, ovamo nema. Mogu li ja jedno? Prelazi ti tamo, ajde. Ti si košar sve te jebo. Čekaj da ti dam jedno pitanje. Dobro, stani mi Ajmo, Zinjo! Nećemo prvi, uđemo na ovo. Evo da popije to. to snimaš, jel?